I Andrija Čolak, vi ste posredovali između ove dvojice Ličanina, pa kako je izgledalo? Pa u načelu ja bih rekao, evo, obzirom da nam se tek stvara jedan dio industrije u kontekstu preuzimanja poslova, jer trenutno imamo situaciju gdje jako puno vlasnika su pred mirovinu, pa onda evo, djeca ne žele preuzeti i tako dalje, stvara se tržište preuzimanja, ali isto tako imamo slučajeva jako puno tvrtki koje traže nove vlasnike bez obzira na nekakvu starosnu dob vlasnika. I ovo ovdje je bio jedan, po mojem mišljenju, izvrstan primjer, ajmo reći, kada jedan vlasnik dobije viziju za nešto drugo i pojavi se kupac koji u biti treba upravo nešto što je već uhodano i ajmo reći može dati nekakav novi momentum tom projektu. Ne? Tako da u ovom konkretnom slučaju ja bih rekao da je išlo baš školski. Imali smo klasično, ajmo reći, ugodne pregovore, onda bi obično to sve skupa stavili na jedan papir, odnosno jedan memorandum o razumijevanju gdje bi imali crno na bijelo što se točno dogovara i onda smo polako išli prema ono što mi zovemo closing, odnosno samo zatvaranje cijele transakcije koje se obično definira kroz ugovor o preuzimanju. Tako da, evo, ovim putem hvala i jednom i drugom jer je bilo iznimno ugodno i konstruktivno tijekom cijelog procesa.